S nami Bog, razumijte jazici i pokajajte se, jako s nami Bog. U ime Otca i Sina i Svetoga Duha. Danas je, braćo i sestre, veliki praznik Gospodnji, praznik preobraženja. To je onaj dan i događaj kada je Gospod pred svojim učenicima pokazao da je On istiniti Bog, preobrazio se pred njima na gori Tavoru, kada je dopustio da kroz zavesu tela njegovoga projavi se delić njegovog božanstva, od koga je lice njegovo postalo svetlo kao sunce, a odelo njegovo belo kao svetlost, kao što kaže Sveto Evanđelje. Gospod Hristos za vreme svoga boravka na zemlji sve što je radio, sve što je govorio, sve je to činio radi nas ljudi i radi našega spasenja. Ništa nije učinio više nego što je trebalo, ništa nije propustio da učini od onoga što je trebalo. Sve što je učinio, trebalo je da učini i da učini onako kao što je učinio. Današnji sveti praznik objašnjavaju sveti oci kroz crkvene pesme. Zašto je bilo potrebno preobraženje? Radi njegovoga stradanja na krstu, jer kaže se u svetim pesmama: pre krsta Tvoga, Gospode, i stradanja, Ti si na gori Tavoru pokazao učenicima svoje božanstvo. Radi čega? Da kada dođe stradanje, razumeju i shvate da je ono dragovoljno, da ti ne stradaš kao običan i prost čovjek zato što to drugi hoće, nego zato što to ti hoćeš, Gospode. I zaista, Gospod je svoje učenike, kao jedan dobar učitelj i pedagog, vaspitavao postepeno. On je njima i ranije na mnogo načina pokazao i dokazao da je On istiniti Bog i Sin Božji. Čineći razna i mnogobrojna čudesa pred njima, isceljujući gubave, podižući raslabljene, vaskršavajući mrtve, izgoneći đavole. Sve je to bio dokaz i znak da u tome Isus iz Nazareta obitava sila božanska, da je u njemu ujedno i Bog i čovek. Jer čovek sam takva dela činiti ne može. Ali učenici su bili slabi. Oni su bili obični ljudi kao i svi mi, i to im nije bilo dovoljno. I Gospod je znao da im to nije dovoljno. Zato je Gospod uzeo i ovu lekciju da im pokaže, da ih nauči i da ih nedvosmisleno uveri da je On Sin Božji, da se ne bi od njega sablaznili kada dođe vreme stradanja i iskušenja. Pa ipak, iako su 3 učenika njegova, Petar, Jakov i Jovan, koji su bili na gori Tavoru, videli njegovo preobraženje
vidjeli da on razgovara i sa Mojsijem i sa Ilijom, starozavetnim pravednicima, ipak kad je došlo vreme stradanja Gospodnjega, oni su to nekako zaboravili. Zaboravili su i razbežali se od njega kada je bio uhvaćen u Gestimanskom vrtu. Petar, koji je na gori Tavoru, zadivljen i oduševljen onim što je video, uzviknuo: Gospode, dobro nam je ovde biti, dobro nam je biti s Tobom. Hoćeš li da načinimo 3 sjenice, jednu tebi, jednu Mojsiju i jednu Iliji, pa da večito budemo ovde na ovoj gori i u Tvome prisustvu i Tvome blaženstvu. Taj isti Petar koji je to izgovorio, kada je došlo vreme stradanja, on se umjesto 3 sjenice da pravi, on se 3 puta Gospoda svoga odrekao da ga ne poznaje. Šta li bi tek bilo da se Gospod nije preobrazio pred njima? Verovatno da bi to odricanje bilo trajno i konačno Petrovo i da bi bekstvo učenika bilo konačno i zauvek. Ovako, Petar je u momentu pokliznuo i pao, ali je, sećajući se svega što je video od svoga učitelja, verovatno i sećajući se dana preobraženja, on se gorko pokajao, oplakao svoje grehe odricanja i ponovo bio udostojen apostolske službe i apostolske blagodati. Ali Gospod Hristos se preobrazio, braćo i sestre, i radi nas današnjih hrišćana, i radi svih ljudi, svih vremena i svih naroda do kraja sveta i veka. I time je pokazao da smo i mi ljudi pozvani da doživimo svoje preobraženje. Da i mi svučemo staroga čoveka i da se obučemo u novoga. Da svučemo staroga čoveka greha koji se raspada u željama varljivim, željama telesnim, u strastima i gresima, i da se obučemo u čoveka vrline, u čoveka vere, u čoveka koji se trudi i bori za život večni, u čoveka koji zna da cilj našega života ovde na zemlji jeste u stvari zadobijanje života večnoga u Carstvu nebeskome. U Carstvo Božije, u Carstvo svetosti i blaženstva, braćo i sestre, ne može ući ništa prljavo, ništa nečisto, ništa grešno. Zato je potrebno i nama naše preobraženje, da bismo od grešnika postali pravedni, da bismo od smrtnih postali besmrtni, da bismo od prolaznih postali večnim. A to postižemo živeći po svetom evanđelju Hristovom, ispunjujući zapovesti Božije, trudeći se da život naš bude onako kao što je Bogu milo i drago, da činimo ono što je dobro u životu, a da izbjegavamo sve ono što je zlo. Pa ipak, kao što su apostoli koji su gledali preobraženje, u momentu slabosti mogli da padnu i padali su, tako se i nama ljudima dešava, ma koliko se trudili, ma koliko znali šta hoćemo, ono dobro da činimo, ipak nam se dešava da ponekad u životu učinimo i ono što nećemo, ono što nije dobro, ono što nije sveto i pravedno. Ali zato je Gospod Hristos, znajući slabost naše prirode,
ostavio jednu banju u kojoj možemo da speremo svoje grehovne nečistote sa duše naše. Ostavio je svetu tajnu pokajanja i ispovesti, koja se može ponavljati u životu mnogo puta. Kad god čovjek osjeti da je pogrešio, da je pao, da je dušu svoju prljao, treba da pohita pred duhovnika, pred sveštenika svoga, da ispovedi grehe svoje i dušu svoju očisti i opere. Momenat pokajanja i ispovesti, to je dan našega preobraženja. To je dan kada mi svlačimo staroga čoveka i oblačimo se u novoga, rešeni tvrdo i odlučno da buduće u životu trudimo se i borimo se svim silama da ne činimo greh, a da činimo ono što je dobro. Čineći tako u svome životu, kad god osjetimo da smo pogrešili, mi postepeno duhovno uzrastamo i rastemo iz blagodati u blagodat, dok ne dostignemo svi u čoveka savršena u meru rasta visine Hristove. A onda, tako pripremljeni i tako naoružani silom božanskom, kroz svete tajne i svete vrline, kada pođemo odavde iz ovoga sveta u bolji večni život, onda ćemo moći da pođemo sa nadom na milost Božju, da će nas Bog prepoznati i priznati za svoje i primiti u carstvo svoje nebesko, tamo gde svi sveti pravednici prebivaju i blaženstvuju sa svetim anđelima, tamo gde su sveti apostoli, tamo gde su sveti naši preci, sveti Sava, Simeon, Nemanja i svi ostali naši divni svetelji, da i mi budemo sa njima i da slavimo Oca i Sina i Svetoga Duha kroz sve vekove i svu večnost. Amin.